Ceremonija otvaranja zimskih olimpijskih igara održavana je danas u Pekingu na nacionalnom stadionu Ptičje gnezdo. Ceremonija je počela umetničkom tačkom kojom je predstavljeno buđenje proleća u Kini i velikim vatrometom iznad stadiona uz natpis Proleće. Na takmičenju će učestvovati gotovo 3000 sportista u 7 sportova u 15 disciplina. Među učesnicima su i srpski skijaš Marko Vukićević koji će nositi zastavu na otvaranju i Nevena Ignjatović. Takmičenja će se održati u Pekingu, Jancinu i u Džangđakau u susednoj provinciji Hebei. Ceremoniji su između ostalih prisustvovali kineski predsjednik Xi Jinping, njegov kolega iz Rusije Vladimir Putin i predsjednik Međunarodnog olimpijskog komiteta Thomas Bach. Putina su fotografi slikali nakon sletanja na tamošnji aerodrom. Nije pričao za medije, ali je njegov karakteristični osmeh govorio dosta. Peking je postao prvi grad domaćin letnjih i zimskih olimpijskih igara, nakon što je najveće takmičenje organizovano na leto 2008. godine.